Preduzeće Bijeljina put je i ove godine zaduženo za najveći dio puteva u Semberiji, a održavaju putnu infrastrukturu ukupne dužine od 331 km. Početak zime je bio prilično blag, padavina gotovo da nije bilo, pa ova služba i nije imala puno posla. Za sad nije bilo nekih ozbiljnih padavina, ali tu je magla koja je svakodnevna, stvara tu poledicu povremeno. Kada su negativne temperature, mi vršimo redovne obilaske i posipanje na kritičnim dionicama da ne dođe do stvaranja leda. U ovom preduzeću ističu da raspolažu sa dovoljno posipnog materijala i odgovarajućom mehanizacijom. Što se tiče mehanizacije, isti broj kao i prošle godine, znači dovoljan broj mehanizacije, kamioni sa plugovima, posipačima, industrijske soli i posipnog abrazivnog materijala smo obezbijedili u dovoljnim količinama. Mi se trudimo koliko god možemo, a što se tiče čišćenja puteva u snježnim danima, to se uglavnom uspješno odrađuje i u nekom kraćem razumnom roku budu očišćeni svi putevi i prohodi, naravno. Redovne aktivnosti kada je u pitanju zimsko održavanje puteva su obavezne do 15. marta, ali ako zima potraje, u Bijeljina putu ističu da će biti angažovani u potrebnom periodu.